Poštovani gledalci, pratite Globus. Na samom početku ovog izdanja, vesti koje su obeležile današnji dan. Otežano vodosnabdevanje meštana opštine Trstenik. Uskoro javni poziv za građane za zamenu stolarije. U toku javni poziv za podnošenje prijava za dodelu priznanja zahvalnica grada Kruševca. U sredu svežije sa kišom i pljuskovima povremeno, maksimalna temperatura 23 stepena. Na jučerašnjoj sednici Trsteničkog opštinskog štaba za vanredne situacije usvojen je predlog javno-komunalnog stambenog preduzeća Komstan da se u tri naselja, Beljici, Prnjavoru i Grabovcu, uvedu delimične restrikcije vode kako bi se u ostalim delovima grada podigao pritisak i postojeća količina vode ravnomernije rasporedila. Čišćenje izvorišta Zvezdan je završeno i trenutno se puni. Međutim, problem je nizak vodostaj Morave, pa samim tim i punjenje jezera se odvija sporo. Smanjeni pritisak ili nestanak vode uglavnom je na višim spratovima, ali i prigradskim naseljima u Pejovcu, Osonici i Čajru. Ovo prevazilazimo na osnovu predloga Komstana za isključenjem tri naselja u određeno doba dana, kako bismo tu količinu vode koja se proizvede ravnomernije rasporedili i kako bi svi korisnici vodovodne mreže imali vodu u određenom delu. Mi svakog dana beležimo poboljšanje kada je u pitanju vodosnabdevanje, pijezometri se prate iz sata u sat, tako da očekujemo stabilizaciju vodosnabdevanja veoma brzo, a za sada prevazilazimo problem u naseljima koji imaju poteškoće sa vodosnabdevanjem, dostavljanjem cisterni i kanistera sa tehničkom vodom. Paralelno se vrši ispitivanje bunara koji do sada nisu bili u funkciji, a počeli su da daju vodu i onog trenutka kada Zavod za javno zdravlje bude rekao da su i ti dodatni bunari, ispravni, mi ćemo i njih pustiti u funkciju sa dodatnom količinom vode. Jezero se čisti na 4-5 godina kako bi izvorište moglo da isporučuje zdravu pijaću vodu, kažu nadležni i nadaju se da će uskoro doći do stabilizacije u vodosnabdevanju za 15.000 stanovnika priključenih na ovo izvorište. U okviru javnog poziva za energetsku sanaciju stambenih objekata objavljena je preliminarna rang lista privrednih subjekata koje će građani moći da angažuju za zamenu stolarije. Nakon konačne liste biće raspisan i javni poziv na koji će zainteresovani građani moći da se prijave. Prema rečima Ivana Parezanovića, pomoćnika gradonačelnice za ekologiju, ovih dana grad će objaviti konačnu rang listu privrednih subjekata, a koje će građani moći da angažuju za zamenu dotrajale stolarije. Nakon toga usledit će i javni poziv na koji će zainteresovani građani moći da se prijave. Objavljena je preliminarna rang lista privrednih subjekata koji će izvoditi radove. Očekujemo ovih dana da objavimo i konačnu rang listu i posle tih zakonskih perioda koje moramo da ispoštujemo doći će do objavljivanja javnog poziva za domaćinstvo. Mogu da učestvuju u javnom pozivu svi građani koji imaju stanove, odnosno objekte koji se vode na njih, da su regulisali sve ove dažbine koje imaju na tom objektu, i da podnesu svu dokumentaciju kojim se traži u javnom pozivu. Najbolje je da dobro, detaljno pročitaju javni poziv i opet apelujem na sve građane da posle ne bi došlo do nekih zabuna, a za sve konsultacije, sva pitanja mi stojimo na raspolaganju. Javni poziv će trajati 21 dan, tako da uvek ima dovoljno vremena za svaku eventualnu grešku, dopunu ili tako dalje. Maksimalni iznos koji domaćinstvo može da dobije kao subvenciju za zamenu stolarije je 60.000 dinara. Grad Kruševac će učestvovati zajedno sa ministarstvom sa 600.000, s obzirom da je maksimalni iznos po domaćinstvu 60.000, znači mi ćemo biti u stanju da nekih desetak objekata sredimo, e sad ukoliko budu manji objekti u pitanju, možda će tu biti više, znači idemo dok ne potrošimo sva sredstva koje smo opredelili za to, s obzirom da se radi o pilot projektu i da je to ove godine nešto novo, ne samo za nas u Kruševcu, nego i za druge gradove u Srbiji. Mi smo eto stavili malo neki skromni iznos, da ne bi se jednostavno zaletali u neke nepoznanice, ali vidjet ćemo do godine, možda opredelimo neka veća sredstva ili bude jednostavno učešće grada u nekom konkursu veći. Ovaj projekat biće realizovan u više gradova širom Srbije, a sprovodi ga Ministarstvo rudarstva i energetike u cilju povećanja energetske efikasnosti. Skupština grada Kruševca uputila je drugi javni poziv za podnošenje predloga za dodelu priznanja zahvalnica grada Kruševca povodom obeležavanja 650 godina od osnivanja grada.
Povodom obeležavanja 650 godina od osnivanja grada Kruševca ustanovljeno je posebno priznanje zahvalnica grada Kruševca i dodaljuje se zaslužnim pojedincima, preduzećima, ustanovama, mesnim zajednicama, društvenim organizacijama i udruženjima građana koji su svojim delom i radom obeležili istoriju razvoja grada. Konkurs je raspisan za sve građane, ustanove, organizacije, institucije, mesne zajednice i traje do 29. avgusta, pa poziv svim građanima da daju svoje predloge kako bi administrativna i kadrovska komisija mogla da donese odluku o tome ko su dobitnici zahvalnica grada Kruševca povodom 650 godina od osnivanja grada. Svoje predloge mogu da šalju mailom na adresu protokol@kruševac.rs, mogu fizički da dostave pisarnici grada Kruševca i mogu da pošalju poštom na adresu Gazimestanska 1, grad Kruševac, za Skupštinu grada Kruševca. 102 priznanja dodeljene su za Vidovdan, od broja predloga zavisi koliko će zahvalnica biti uručeno 14. oktobra na Svečanoj akademiji povodom obeležavanja Dana oslobođenja Kruševca. Komisija na osnovu odluke koju je Skupština grada već usvojila daje predlog i donosi odluku o tome koliko će biti dodeljeno zahvalnica povodom dana grada ili povodom dana oslobođenja grada 14. oktobra. Velika je čast i zadovoljstvo i dodeliti ovakvu nagradu, a i primiti je od grada. To je nagrada, to je zahvalnica kojom se grad zahvaljuje za upečatljiv rad, za višegodišnji rad, za neki su ljudi svoj život posvetili razvoju našeg grada, tako da je zaista to velika čast i zadovoljstvo je učestvovati u svemu ovome kad je u pitanju dodela zahvalnice povodom 650 godina od osnivanja Lazarevog grada. Veliki je jubilej u pitanju i veliko poštovanje grada Kruševca prema ljudima koji su učinili mnogo da bi današnji naš Kruševac bio ovako lep, ovako umiven, velelepan i pristojan za život svih naših građana. Inače, posebno priznanje zahvalnica grada Kruševca dodeljuje se samo ove godine povodom jubileja grada. Ubrzo se započela takmičarska sezona ovogodišnjeg karnevala Izađi mi na teglu. Finalno takmičenje zakazano je za 9. oktobar u Beogradu. Za ljubitelje ajvara, gastronomije i dobre zabave u Brusu je započela ovogodišnja takmičarska sezona jedinstvenog nacionalnog karavana Izađi mi na teglu pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, lokalnih samouprava, gradova učesnika kao i brojnih sponzora. Na svom putu karavan će u 8. sezoni obići 15 gradova širom Srbije sve do velikog finala u Beogradu 9. oktobra koje će okupiti pobednike kvalifikacionih takmičenja, ističe u ime organizatora Ljiljana Vukotić, izrazivši zadovoljstvo što je baš Brus, koji je već jednom iznedrio pobednike na nacionalnom nivou, polazna stanica najvećeg gastronomskog karavana na Balkanu. Mi smo slučajno krenuli iz Brusa, ovo je naš prvi grad u 8. sezoni, a obići ćemo 15 gradova širom Srbije u potrazi za najboljim receptom za ajvar za ovu sezonu i za zapravo kraljem ili kraljicom ajvara, kako volimo da ih zovemo, i koje ćemo proglasiti u velikom finalu koje se održava 9. oktobra u Beogradu. Iz Brusa smo krenuli zato što smo jedne godine imali baš iz ovog grada pobednike na nacionalnom nivou, to su sestre Živančević, one su pokazale kako se to radi i zaista opravdale sva očekivanja. U Brusu se zaista sprema dobar ajvar, to mogu da posvedočim iz niza godina koje dolazim ovde i posećujemo, a i iz drugih izvora definitivno. Znači, iako nije paprikarski kraj, kako ovi svi kažu, Brus ima neku tajnu i zaista mnogo domaćina sjajno sprema ajvar. Danas imamo maksimalan broj prijavljenih ekipa, pridržavamo se naravno svih propisanih mera od strane kriznog štaba, dovoljan razmak između štandova, svi takmičari naravno poštuju sve epidemiološke mere u smislu maski, higijenskih rukavica i korišćenja dezinfekcionih sredstava. Gledamo da budemo bezbedni, a i da uživamo u isto vreme. Od 10 prijavljenih ekipa titulu najboljeg ajvar majstora koji će predstavljati opštinu Brus u velikom finalu u Beogradu ponela ekipa osnovne škole Branko Radičević iz Razbojne. Drugo mesto osvojila ekipa Razbojna, dok je treće udruženje Zlatne ruke Brusa. Prvi utisci su da je Brus dobar domaćin, dobar organizator, vi imate dobru manifestaciju, pored toga što imamo
najbolje profesorice koje su napravili najbolji ajvar, svem da kažem i da smo najlepši. Pohvalio bih trud svih učesnika na ovom takmičenju, istakao bih njihovu kolegijalnost i podršku, svi smo bili jedni drugima podrška. Hvala u svakom slučaju, zadovoljna sam i moja ekipa da je zadovoljna. Da podsjetimo, nakon završene sedme sezone, karavan je obišao 170 gradova, utrošeno je oko 90 tona paprike, napunjeno preko 35.000 tegli ajvara, a karavan je obišlo blizu 800.000 posetilaca. Harima Tahari dobro poznatim hitovima pozdravio je sinoć publiku koja se okupila ispred letnje scene zabavnog parka Šarengrad. Uvijek je divno pevati pred kruševačkom publikom. Viđali smo se za novu godinu na festivalu Balona, a evo sada u nešto intimnijoj atmosferi bit će to nove emocije, rekao je Hari u oči nastupa. Dobar večer, dragi moji! Za ovaj prelijep dječji objekat. Nadam se da se vidimo. Evo, palili smo svjetla, to je super. I ja te volim najviše na svijetu. U parku Šarengrad kruševljani su imali prilike da uživaju uz dobro poznate hitove Harima Taharija, a kako sam Hari i navodi, kruševačka publika i on stari su znanci. Mi smo bili često u Kruševcu, na raznim mjestima i to na recimo najsvečanijoj stvari Kruševa dočekuje ove godine, pa smo bili na festivalu Balona, pa smo bili u raznim situacijama. Da ne vraćam sad film od godine i godine, uvijek nam je bilo krasno, ali ovo je nešto baš jedan ugođaj koji je intiman i ponekad ti intimni koncerti gdje je publika, ajde kažemo, oči u oči sa izvođačem, mnogo može biti bolja i kvalitetnija nego ona neka masovka. Pandemija virusa korona ograničila je i broj publike na ovom koncertu, a Hari navodi da je protekli period svima teško pao. Protekli period je bio tužan, užasan i odvratan za cijelo čovječanstvo, to znamo i teško da u odgovor na vaše pitanje zaobiđem i da kažem da bi bile divno najljepše godine svih svih vremena, tako da specijalno u našem poslu, u sportu, u umjetnosti gdje se skupljaju ljudi, gdje imamo neke masovna druženja, bili smo dobro, maltene, apsolutno zakačeni. Evo nešto, ovo ljeto je malo propjevalo, da kažemo, nadam se da će to trajati, nije do nas, imaju stručnjaci. Nadam se da će biti optimisti, da će se ovo proći, da ćemo pjevati kao što smo uvijek pjevali. Iako u otežanim okolnostima pripremaju se i nove pjesme. Mi radimo nešto, prčkamo neke nove pjesme, ali vidite, to je isto kao da praviš robu u radnju koja je zatvorena. Od prilike, još se slažete, kao da redate robu, a ne zna se kad će biti otvorena radnja. Tako da mi imamo pjesama i da čekamo to neko zvanično otvaranje koje nadam se da se nekad desiti. Otvaranje susreta, koncerata i toga, a ne ovo sporadičnih sezonskih, da ja ovo iskreno kažem, ovo sve sezonski. Znači svi mi to znamo, ali nadajemo se da će jednom zauvijek to stati. Da ćemo moći živjeti. Pevali su se dobro poznati hitovi, a svi se nadaju skorom ponovnom susretu. Nemam drugih pjesama nego koje imam, koje se napravili u 30 godina. Svi znamo, od malih do velikih, pa ćemo se sjetiti svih prijeli, ćemo ići, pa ima tu i hitova i lijepi pjesama. Što prije, to bolje. Stop.
Rad opštinskog rukovodstva u zadnjih 5 godina uz ogromnu pomoć Vlade Republike Srbije i Ministarstva omladine i sporta rezultirao je kroz projekte i ulaganja u završetak započete i izgradnju nove sportske infrastrukture u Vrnjačkoj Banji. Danas slobodno možemo da kažemo da je Vrnjačka Banja, pored opšte poznate konstatacije da je kraljica kontinentalnog turizma, postala i kraljica sportskog turizma. Istako je Dušan Radović, direktor sportskog centra Vrnjačka Banja. U prilog tome govori broj noćenja ostvarenih od sportista koje koriste naše kapacitete. Jedna od najvećih i najlepših sportskih dvorana, hala sportova Vlade Divac, smeštena je upravo u Vrnjačkoj Banji. Hala Vlade Divac je otvorena 2008. godine i što se nje same tiče, verujte da bi nam trebalo nekoliko sati da samo nabrojimo šta je to krucijalno se desilo kroz tih evo već 13 godina od njenog otvaranja. Pored hale Vlade Divac, opština Vrnjačka Banja i sportski centar ima još 3 dvorane rukometnih dimenzija, zatim ima halu koja je specijalizowana za košarku i odbojku, novo otvoreni fudbalski teren sa FIFA i UEFA standardima, skijalište na Goču, stadion malih sportova kocka koji je pod tartanskom površinom i ono što je činjenica da sam geografski položaj Vrnjačke Banje, njena lepota, jako bitna stvar, to su veliki hotelski kapaciteti i sportska infrastruktura koju posjeduje sportski centar i opština Vrnjačka Banja je rezultiralo da mnoge ekipe, reprezentacije naše koje su koristile usluge širom regiona su sad u Vrnjačkoj Banji. Mnoge sportske ekipe, ali i reprezentacije svoje pripreme obavljaju upravo u Vrnjačkoj Banji. U nastavku vidjet ćemo kako nas vreme očekuje narednih dana. U sredu svežije u odnosu na utorak sa kišom i pljuskovima povremeno, ali i sunčanim intervalima. Vetar ujutru slab zapadni, popodne severozapadni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura u Kruševcu 16, maksimalna dnevna 23 stepena. U četvrtak na severu uglavnom suvo i malo toplije uz sunčane intervale, a na jugu lokalni pljuskovi. U petak i za vikend sveže sa povremenom kišom i lokalnim pljuskovima uz temperature malo ispod 20 stepeni na severu, a na jugu do 25 stepeni. Početkom naredne sedmice pretežno sunčano, suvo i toplije. Poštovani gledaoci, pratili ste Globus. Hvala vam na pažnji i prijatno.